Pokret obnove Kraljevine Srbije poziva vladu da uskladi povećanje plata i penzije sa stvarnim povećanjem troškova života, kao i da dodatno podrži građane sa najnižim primanjima. Minimalac od 40.000 dinara, koliko će iznositi od januara naredne godine, ne može da pokrije najosnovnije troškove života, a čak milion penzionera prima penziju nižu od 30.000 dinara, izjavio je narodni poslanik predsjednik POKS-a i jedan od lidera koalicije NADA, Vojislav Mihajlović. Dodaje da vlada mora da donese finansijske mere podrške za ove kategorije stanovništva i spreči da oni pređu granicu siromaštva. Smatra da odgovornom politikom može da se pravednije i bolje raspodele naši finansijski resursi. Traži i da najavljena povećanja primanja ne budu linearna, već da najviše dobiju oni kojima su penzije i plate najniže.